Bosna i Hercegovina se, kao što je poznato, zadužila za novih 56 miliona eura kod Svjetske banke, a novac je namijenjen za stabilizaciju bankarskog sektora. I Svjetske banke poručuju da su banke u našoj zemlji stabilne, ali postoje slabosti koje zahtijevaju jačanje institucionalnog, regulatornog i okvira za nadzor. Ovih 56 miliona evra namijenjeno je za unapređenje nadzora nad bankama te prevazilaženje slabosti u bankarskom sektoru. Ipak osnovni cilj je uspostava mehanizma za restrukturiranje banaka. Održavanje stabilnosti financijskog sektora je osnovni uslov za makrofinancijsku stabilnost, što je zauzvrat preduslov za ekonomski rast. U situaciji kad je bankarski sektor visoko likvidan i kada je kapitalizacija nekih 17%, a dnevno drže 2 milijarde sredstava preko obaveznih rezervi u kajmovima, a uz to imaju vrlo slabu kreditnu aktivnost, mislim da ovaj novac na prvi mah mogao bi rekao da nije potreban. Kozarić pojašnjava da je ovaj novac namijenjen za fond koji bi služio za saniranje banaka u slučaju krize. Sa stanovišta sigurnosti bankarskog sektora, ovo zaduživanje Kozarić smatra dobrim. U principu može se poslati poruka da je on siguran, stabilan, da je dobro kapitaliziran, ali da nije dovoljno aktivan i ja očekujem u narednom periodu veću aktivnost banaka. Građani i privrednici u BH bankama imaju ušteđenih blizu 10 milijardi maraka i dok raste štednja, kreditne aktivnosti banaka stagniraju. Osim toga, deponovani novac u Centralnoj banci je van funkcije. Bosna i Hercegovina, zamislite, jedina zemlja koja ne može da ode kod svoje centralne banke i izvrši vlada da se zaduži kod te centralne banke. To radi Njemačka, to radi Srbija, to radi sve druge zemlje na svijetu. Ovdje se to ne poznam, ovdje ne postoji ta kategorija. Bosna i Hercegovina u stranim bankama ima oko 5% veći iznos deviza u odnosu na novac koji štampa. Procjene su da u ovom trenutku ta razlika iznosi između 400 i 600 miliona evra. To znači milijardu i 200 miliona realnog novca koje možete ubaciti u platni promet. Za ovu inicijativu predsjednik Republike Srpske nema podršku većine. Stručnjaci strahuju da bi posljedice bile nesagledive ukoliko bi se Centralnoj banci dopustilo da nekontrolisano upravlja monetom.